Odnosi u vladajućoj koaliciji bit će jasniji nakon 14. sednice Skupštine opštine zakazane za sredu 20. april, kada će se znati imaju li predsjednik opštine Vladimir Babić i opštinsko veće podršku odborničke većine. Skupština opštine će se na predlog opštinskog veća izjasniti i o pribavljanju zemljišta u javnu svojinu Ivanju za izgradnju sportske sale. Koji sve faktori utiču na nasljeđivanje i podelu imovine, bila je jedna od tema o kojima smo razgovarali sa ženama iz mesne zajednice Ivanje. Edin Bjelak iz Prijepoljske gimnazije drugi na okružnom takmičenju iz hemije. U Prijepolju u prethodnom danu prisustvo koronavirusa potvrđeno kod jedne osobe. Izložba 7. saziva Međunarodne likovne kolonije Ujedinjene boje Divanhane otvorena u muzeju u Prijepolju. U sredu hladno i kišovito vreme, maksimalna dnevna temperatura 8 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Kako će u budućnosti funkcionisati vladajuća koalicija u Prijepolju znaće se nakon 14. sednice Skupštine opštine Prijepolje, na čijem dnevnom redu su između ostalih i tačke o kadrovskim rešenjima u turističkoj organizaciji Prijepolje i biblioteci Vuk Karadžić. Predlozi opštinskog veća su da Sabira Hodžić i Ilda Čolović, kadrovi stranke Pravde i pomirenja, ne budu više na čelu ovih ustanova, a za nove vršiteljke dužnosti direktorki predložene su Marija Svičević i Dragana Varaklić. Iako će se na dnevnom redu naći dosta predloga bitnih za funkcionisanje lokalne samouprave, najviše pažnje javnosti privlače 14. i 15. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga opštinskog veća o razrešenju i prestanku dužnosti vršiteljkama dužnosti direktorki biblioteke Vuk Karadžić i turističke organizacije Prijepolje, Sabire Hodžić i Ilde Čolović, i predlozi o imenovanju na ove funkcije Marije Svičević i Dragane Varaklić. Ishod glasanja ovim predlozima pokazat će da li predsjednik opštine Prijepolje Vladimir Babić i opštinsko veće imaju podršku u Skupštini opštine, u kojoj je do sada vladajuću većinu činilo čak 39 od 41 odbornika. Sa funkcija se sklanjaju kadrovi stranke Pravde i pomirenja, a svoje neslaganje sa odlukama opštinskog veća donijetim 11. aprila pokazao je član veća Mersid Mekić iz SPP-a, koji je glasao protiv. Uzdržan je bio Slavenko Grbović, koji predstavlja Socijalističku partiju Srbije, a odluke su usvojene glasovima ostalih članova. Prema informacijama televizije Forum, neupitna je podrška Babiću i opštinskom veću odborničke grupe Zajedno za Prijepolje Rasim Ljajić, koja raspolaže sa 11 mandata, pa je sa koalicijom okupljenom oko Srpske napredne stranke, koja ima ukupno 16 mandata, lako doneti odluku. Međutim, saznajemo da se na Babića i odbornike SNS-a vrše pritisci iz vrha stranke da ne dođe do kadrovskih promjena u biblioteci i turističkoj organizaciji i da je još uvijek neizvjesno kako će se prilikom glasanja opredeliti. S obzirom da je Babić bio izričit da neće trpjeti samovolju i da će se ispitati konkursi za zapošljavanje u ovim ustanovama, nakon čega su predložena nova kadrovska rešenja, ako ostane bez podrške svoje odborničke grupe, dovodi se u pitanje i njegov ostanak na mjestu predsjednika. Sve dodatno komplikuje stanje u stranci Pravde i pomirenja, na čije čelo je, nakon smrti Muamera Zukorlića, došao u same Zukorlić. Pitanje je kakav je status rukovodstva u Prijepolju i Samira Tandira, s obzirom da je poslanik u bivšem sazivu Narodne skupštine Tandir ostao bez mesta na izbornoj listi Muftina Amanet, koja će u novom sazivu Republičkog parlamenta imati 3 predstavnika. Saznajemo da smjene direktorki ne znači i da se želi prekomponovanje lokalne vlasti, odnosno da je Stranka Pravde i pomirenja i dalje poželjan partner, ali veći deo vladajuće koalicije ne želi sadašnja kadrovska rešenja SPP-a. Kako će izgledati sudar želja, mogućnosti i pritisaka, videće se na samom kraju zasedanja 14. sednice, kada su predviđene ove tačke. Odbornici i odbornice će razmatrati i predloge odluka o promjeni statuta opštine zbog novog opštinskog sajta, o izmjeni i dopuni plana generalne regulacije, što će omogućiti uređenje prostora i izgradnju novih poslovnih objekata uz magistralni put, kao i predlog o utvrđivanju novih cena u predškolskoj ustanovi Miša Cvijović. Na dnevnom redu su i finansijski planovi i programi rada biblioteke i turističke organizacije, kao i razmatranje izveštaja o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća LIM i regionalne sanitarne deponije Banjica za prošlu godinu.
Opštinsko veće je predložilo Skupštini opštine da usvoji odluku o pribavljanju neposrednom pogodbom neizgrađenog građevinskog zemljišta u javnu svojinu opštine Prijepolje u Ivanju za izgradnju sportske sale. Doneta je odluka da se mesnim zajednicama odobre dodatna sredstva za čišćenje snega, a jedna od tačaka o kojoj će se raspravljati u nastavku ove sednice veća su izveštaji o zapošljavanju u javnom komunalnom preduzeću LIN i drugim javnim ustanovama, institucijama i školama. Kratak nastavak 49. sednice opštinskog veća održan je pre svega kako bi većnici predložili odbornicama i odbornicima da usvoje odluku o pribavljanju neposrednom pogodbom neizgrađenog građevinskog zemljišta u javnu svojinu opštine Prijepolje u Ivanju za potrebe izgradnje sportske sale pri osnovnoj školi. Sredstva za izgradnju sale i rekonstrukciju škole obezbeđena su kod Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima još pre 5 godina, a poslednje prognoze su da bi celokupna dokumentacija mogla da bude završena i izabran izvođač radova do kraja godine. Ta odluka ide kao predlog Skupštini da usvoji i da naše službe krenu u pribavljanje zemljišta kako bi sala što pre bila izgrađena. Ovdje želim da pohvalim stvarno veliku ekipu ljudi koji su radili na ovome, znate sami da je ovo ponovljen postupak, nekih 9 mjeseci je trajala procedura, ali na kraju smo uspeli, to je najvažnije. Uporedo sa ovim smo već odavno, čak i prethodna vlast je radila na izradi projekta za izgradnju sale i rekonstrukciju škole u Ivanju, tako da na zadovoljstvo svih mi već imamo gotove projekte za fiskulturnu salu i rekonstrukciju škole u Ivanju. Za 14 mesnih zajednica doneta je odluka da se odobre dodatna sredstva za gorivo utrošeno tokom čišćenja snega, uvećana usled čestih i obilnih snežnih padavina i brojnih hitnih intervencija zbog smrtnih slučajeva i transporta bolesnika. Nismo imali pritužbe ni iz jedne mesne zajednice, čak što više imali smo pohvale da je u celoj opštini mnogo bolje organizovano čišćenje snega. Ova dodatna sredstva od 1.250.000 su odobrena. Jedino što smo zahtevali od tih mesnih zajednica je da podroban izveštaj podnesu sa potpisom svih članova saveta. Iako se ova sednica veća nakon više nastavaka privodi kraju, većnici još nisu razmatrali veoma bitne tačke. Izveštaj za Duboki potok gde smo imali po našem saznanju i mišljenju nesavesno izvedene radove. Također imamo tačku koja zahteva mnogo vremena, a danas baš nismo privremeni jer je sutra skupština. Razlog je, to je tačka se zove razmatranje zapošljavanja u javnim institucijama. Tako da smatramo, ne odlažemo bez razloga, želimo na tu tačku da stavimo ozbiljan akcenat jer želimo u budućem periodu da i ono što se nepravilnosti dešavalo, da se više ne ponavljaju na našoj teritoriji. Većnici su se složili da i ove godine manifestacija Miholjski susret i Prijepoljskih sela bude održana u Kosatici uz podršku Ministarstva za brigu o selu, kao i da ne prihvate predlog Privrednog suda iz Užica o mirnom rešavanju spora sa firmom Rad Labud. Problem je u sanaciji putnog pravca u Ivanju, koji je finansirala opština. Meštani tvrde da se radi o pogrešnom putu zbog čega opština nije izvršila isplatu, a izvođač je svoja prava potražio na sudu. Ukupna partija izvedenih radova je vredna oko 4 miliona, dok je problematični putni pravac procenjen na nešto više od 1 milion dinara. Na početku zakona o nasleđivanju koji je donesen 1955. godine stoji: građani su pod istim uslovima ravnopravni u nasleđivanju. Muška i ženska lica ravnopravna su u nasleđivanju. Međutim, uprkos zakonom garantovanoj ravnopravnosti, žene su se u više od 80% slučajeva odricale svog naslednog dela u korist muških srodnika. Danas je taj procenat 36%. Koliko se društvena situacija promijenila i koji faktori utiču na nasleđivanje, bila je jedna od tema o kojoj smo razgovarali sa ženama iz mesne zajednice Ivanje. Nasleđivanje je veoma kompleksna tema koja je uslovljena nizom različitih faktora, od konkretne porodične situacije, vrste i veličine imovine, do kulturnih i običajnih normi koje su karakteristične za određeno podneblje, koje u mnogome određuju i uspostavljaju obrasce ponašanja. S obzirom na podneblje gde živimo, ja bi se konkretno složila da pravo imaju i muško i žensko dete i da bude ravnopravno. Ali malo je situacija na Balkanu takva od patrijarhata, to nije baš ono što se kaže od
od skoro nego je od vajkada, ali nadamo se putem edukacija i programa da će i svest ljudi doći do toga da svako ima pravo nasljeđivanja bez obzira koje vrste pola, da li je muško ili žensko. Nasljeđivanje i deoba imovine tokom istorije u velikoj meri je zavisilo od toga da li u porodici ima muških ili samo ženskih potomaka. U mojoj porodici nisam imala braće, nas pet sestara i imovina je podeljena igrom slučaja, znači na pet jednakih delova. Sestre i ja smo dobili iste ravnomerne delove imanja, zemlje, kuća, sve je podeljeno na iste delove. Lično ja imam sina i ćerku i mi ćemo imovinu podeliti na ravne časti, znači nema odvajanja, kao sin i ćerka isto će dobiti u nasljedstvo. Jedan od problema u našim krajevima na koji se često nailazi u postupcima nasljeđivanja jesu nerešeni imovinski odnosi, to jeste da se imovina još uvek vodi na ime srodnika koji odavno nisu živi, pa sadašnji naslednici i naslednice imaju realnih poteškoća kod podele imovine. U mojoj užoj familiji mi smo se zaista jako lepo dogovorili, ali tu već datira greška. Deda nije blagovremeno svoje nasljedstvo preneo na mog oca, stričeve, tetke i onda smo mi, njihovi potomci, bili nasljednici. Gde i danas nije to tako regulisano, bukvalno nije prevedeno. A konkretno kod moje porodice, mi smo se nas četvoro jasno i glasno dogovorili kako i šta i tu bez problema ikakvih smo došli do nasljedstva. Da su običajne norme još uvek jače od zakonskih, potvrđuju i podaci o vlasništvu nad imovinom, koji još uvek idu u korist muškaraca. Promjena svesti i navika je dugotrajan proces, ali pomaka ima. Pa mislim da se iskorenjuju vremenom, da ipak se budi svest kod naroda i da se žene stavljaju na svoje mesto ravnopravno, da se računaju kao i muškarci. Analiza odluka o nasljeđivanju pokazuje da su najveći broj žena koji su se odrekle nasljedstva, čak 55%, bile ćerke umrlo koje su svoj deo nasljedstva ustupile bratu. Zatim majke koje su se u 13% slučajeva odrekle u korist sinova, a samo u 2% postupaka majke su se odrekle nasljedstva u korist ćerki. Učenik drugog razreda prirodno-matematičkog smera Prijepoljske gimnazije Edin Bjelak na okružnom takmičenju iz hemije koje je održano u Užičkoj gimnaziji pokazao je odlično poznavanje kako teorije i zadataka, tako i prakse i osvojio drugo mesto, čime je obezbedio plasman na republičko takmičenje. Okružno takmičenje iz hemije se sastojalo iz dva dela. Na testu se rade zadaci koji su, prema rečima profesorice Jelene Ćubić, bili vrlo zahtevni, dok je u drugom delu reč o eksperimentalnoj primjeni stečenog znanja iz kvalitativne i kvantitativne hemije. Izuzetni rezultati na takmičenju posljedice su sveobuhvatne pripreme na redovnim i časovima dodatne nastave. Osim rada sa razrednom na pripremi za teorijski deo, radili smo i u laboratoriji naše škole, što je svakako pomoglo pripremi za takmičenje. Sada, kada bih govorio o tome zašto sam se takmičio iz hemije, to je više iz interesovanja, pre svega generalno prema nauci, ali i prema primjerama ove nauke. Moram priznati da sam veoma ponosna na Edov uspjeh, obzirom da je, svi znate da su bile godine korone koje su nas omele u nekom malo boljem pripremanju, ali svakako drugo mjesto na okružnom takmičenju smatram da je najzaslužniji on pre svega za uspjeh, jer je on imao ambiciju da se takmiči i da dodatno vežba. Budući da je gradivo veoma zahtevno, intenzivno rade na pripremi za republičko takmičenje. Republičko takmičenje iz hemije je veoma teško, veoma teško. Edo je izuzetno bistar dečak, ima urođenu logiku, ljubav prema nauci i ja verujem da će on moći da postigne onako značajan uspjeh. Mi smo ove godine od Ministarstva prosvete dobili i
A pošto smo konkurisali, dobili smo 500.000 dinara od ministarstva za opremanje laboratorije, što će nam biti veoma važno i bitno da bi se i dalje, da bi dalje mogli da nastavimo da se spremamo i da radimo vežbe koje su nam predviđene planom i programom. Republičko takmičenje će se održati početkom maja na Tehnološkom fakultetu u Beogradu, a Edinu želimo što bolji uspeh. Prisustvo koronavirusa u Prijepolju je u prethodnom danu potvrđeno kod jedne osobe, od 25 koliko ih je registrovano u Zlatiborskom okrugu. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje, u Užicu je koronavirus registrovan kod 13 osoba, a u Priboju kod 6. Po jedan slučaj prijavljen je u Prijepolju, Bajinoj Bašti, Kosjeriću, Novoj Varoši, Požegi i Sjenici. Od početka epidemije u Prijepolju je registrovano 7242 zaraženih COVID-19, dok je u Zlatiborskom okrugu koronavirus potvrđen kod 74474 testirane osobe. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja prethodnog dana obavljeno je 25 pregleda, 12 pacijenata lekaru se javilo prvi put, dok je 13 osoba obavilo kontrolni pregled. Izložba slika umetnika i umetnica učesnika 7. saziva Međunarodne likovne kolonije mladih talenata Ujedinjene boje Divan Hane otvorena je u muzeju u Prijepolju. Izložba je nastala kao rezultat boravka u Sopotnici i na Zlataru, gde su mladi slikari prošle godine tražili inspiraciju. Radove u galeriji Prijepoljskog muzeja izložilo je 12 mladih umetnika i umetnica iz Prijepolja, Priboja, Sjenice, Novog Pazara, Prizrena i Kosovske Mitrovice. Nakon prošlogodišnjeg boravka u Sopotnici i na Zlataru, oni su obogatili kolekciju Divan Hane sa 27 novih umetničkih dela, koji se i ove godine razlikuju kako u tehnici, tako i u načinu rada, tematici i pristupu. 50% otprilike je tematski, da se otrgne od zaborava nešto što pripada bošnjačkoj kulturi, a drugi deo je po slobodnom izboru. Mi svake godine koloniju realizujemo u drugim mjestima, odnosno u nekim destinacijama gdje ovako mladi žele da se pokažu, prikažu i da osjete tu širinu i slobodu kao umjetnici, tako da smo 7. koloniju po redu, jedan dio radili na Zlataru, a jedan na Sopotnici. I izuzetno im je se dopalo, mada imamo čak i ovaj prijedloga da se to ponovo uradi na našem prostoru. Čast da otvori izložbu 7. saziva pripala je najmlađem učesniku kolonije, 16-godišnjem Filipu Dokmanoviću iz Priboja. Ovo je prva kolonija na kojoj sam učesnik, ne prva izložba, ali jeste prva kolonija. Također sam i najmlađi učesnik, što je zaista bila velika čast i bilo je dosta zanimljivo iskustvo prvobitno biti i najmlađi član kolonije i raditi sa slikarima velikog nivoa, slikara koje ja dosta i poštujem i volim. To je bila velika čast i zaista jedno nezaboravno iskustvo. U pripremi je već i 8. saziv, koji će prema najavama organizatora biti održan u Prizrenu. Zbog neke saradnje sa tamo nevladnim organizacijama, gdje bi iz Divan Hana predstavila 5-6 svojih slikara, također i iz Prizrena, oni su računali da tamo svoje talente predstave publici i na taj način uspostavimo saradnju, druženja, upoznavanja, razmjene, prijateljstava i svih tih kulturnih dobara. Likovnu koloniju Divan Hana, kroz koju su do sada prošla 92 mlada slikara i slikarke iz regiona, i ove godine finansijski je podržalo Bošnjačko nacionalno vijeće. Prijepoljska publika će izložbu moći da pogleda u narednih mjesec dana. Od 5. do 20. aprila u Eskomercu. Hildopita 600 grama 429. Aronija ceđeni sok 100% voće 750 ml 539. Kajsija Extra Jam 350 grama 229. Volim dobro u ljudima. U
U sredu nas prema najavama meteorologa očekuje hladno i kišovito vreme. Od jutarnjih 0 stepeni temperatura u toku dana neće prelaziti maksimalnih 8 stepeni. Nestabilno i promenljivo vreme zadržat će se i narednih dana. U četvrtak i petak nekoliko stepeni toplije sa mogućim lokalnim pljuskovima i grmljavinom i temperaturama do 18 stepeni. U nedelju razvedravanje i toplije do 25 stepeni. Sledi pregled najvažnijih događaja ovog izdanja emisije Vesti. Odnosi u vladajućoj koaliciji bit će jasniji nakon 14. sednice Skupštine opštine zakazane za sredu 20. april, kada će se znati imaju li predsednik opštine Vladimir Babić i opštinsko veće podršku odborničke većine. Skupština opštine će se na predlog opštinskog veća izjasniti i o pribavljanju zemljišta u javnu svojinu Ivanju za izgradnju sportske sale. Koji sve faktori utiču na nasleđivanje i podelu imovine, bila je jedna od tema o kojima smo razgovarali sa ženama iz mesne zajednice Ivanje. Edin Bjelak iz Prijepoljske gimnazije drugi na okružnom takmičenju iz hemije. U Prijepolju u prethodnom danu prisustvo koronavirusa potvrđeno kod jedne osobe. Izložba 7. saziva Međunarodne likovne kolonije Ujedinjene boje Divanhane otvorena u muzeju u Prijepolju. U sredu hladno i kišovito vreme, maksimalna dnevna temperatura 8 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!